Dakle, projekat održiva urbana mobilnost u zemljama jugoistočne Evrope jeste deo otvorenog regionalnog fonda za jugoistočnu Evropu, koji od 2009. godine sprovodi aktivnosti na temu energetske efikasnosti u zemljama u regionu. Fond finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj, a sprovodi, kao što smo spomenuli, Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Trajanje ovog projekta planirano je za period od decembra 2018. godine pa do aprila 2020. godine, a glavni partneri su glavni gradovi i drugi gradovi u regionu, kao i njihovo udruženje gradova i opština. Što se tiče projekta, osim toga, usko sarađujemo i sa energetskom zajednicom, čije su države članice upravo one sa kojima sarađujemo na projektu. Pored toga, ostali partneri su relevantna ministarstva, fakulteti, nevladine organizacije i ostali stručnjaci. Projekat se fokusira na to da podrži gradove u regionu na njihovom putu ka održivom i energetski efikasnom transportu, a u svemu tome je negde glavna aktivnost izrada planova održive urbane mobilnosti. Planovi održive urbane mobilnosti treba naravno da doprinesu unapređenju kvaliteta života stanovnika gradova. Njih aktivno postiče Evropska unija, a takođe predstavljaju i veoma važan preduslov za neke buduće investicije. Kod izrade ovih planova veoma je važan interdisciplinarni pristup mobilnosti, što znači takođe i saradnju različitih aktera sa različitih relevantnih aktera, sa različitih nivoa vlasti, iz različitih političkih oblasti, različitih sektora, ali takođe i u saradnji sa građanima, zbog čega je veoma bitno osmisliti dobru komunikacijsku strategiju u celom procesu. Još je bitno i da ovi planovi budu usklađeni sa energetskom strategijom 2030 Evropske unije, kao i sa održivim ciljevima održivog razvoja. Projekat teži jačanju regionalne saradnje, samim tim što se zove Otvoreni regionalni fond. Sarađujemo sa zemljama u regionu, kako na nacionalnom, tako i na regionalnom nivou organizujemo događaje, kako bismo omogućili tu razmenu znanja i iskustava. Do sada smo organizovali uvodne radionice svuda u regionu, pa tako i kod nas. U Srbiji su učestvovali gradovi Beograd, Kruševac, Šabac, Kragujevac, Niš, kao i stalna konferencija gradova i opština. A takođe je bila organizovana jedna planska radionica na regionalnom nivou u Beču, gde su konkretnije definisane dalje aktivnosti i dalji koraci za svaku od zemalja učesnica na projektu.